A 15. septembra se održava i festival Warriors Dance na Kalemegdanskoj tvrđavi u Beogradu. Pogledajte satnicu i neku malu priču o festivalu u našem narednom prilogu. Warriors Dance Festival okupit će 15. septembra u Donjem gradu Beogradske tvrđave na tribine oko 30 izvođača predvođenih bendom The Prodigy, najavio je organizator. Warriors Dance Festival Beograd osmislili su članovi grupe The Prodigy i predstavlja najkvalitetniji program današnje muzičke scene, zasnovan na smeloj kreaciji i ideji koja favorizuje brze, tvrde ritmove i gitare. Festival nudi širok spektar zabave i koncerte na glavnoj i još dve dodatne bine, Take Me to the Hospital i Invaders Must Die. Koncertima će se predstavljati specijalni gosti iz Srbije i inostranstva, a na festivalskoj lokaciji biće postavljene i razne umetničke instalacije, inspirisane futurističkom industrial tematikom, sa naravno moćnim centralnim nastupom grupe The Prodigy, koja će tom prilikom ekskluzivno za našu publiku predstaviti deo najnovijeg materijala najavljenog za 2012. godinu. Dostaje, dugo su te volili slepci, dugo su mutavi pričali, zatvarali oči, spavali noći, od kasno je. I doći će dan, kada ću sam, krenuti pute bez nata. Ulazi se otvaraju u 17 sati, a koncerti počinju od 17.15. Kompletan program biće završen u 6 časova. Prostor ispred bina neće biti ograđen, tako da će se u prvim redovima naći najbrži fanovi. Ulaz za mlađe od 16 godina bit će dozvoljen samo uz prisustvo starijeg pratioca. Na mesto održavanja hrana i piće će se prodavati po uobičajenim cenama, naveli su organizatori. Ovaj nesvakidašnji događaj će 2012. godine biti održan samo u Beogradu, pa se zbog ograničenog kapaciteta festivala i očekivanog dolaska velikog broja posetilaca iz regiona i inostranstva preporučuje da svoje ulaznice rezervišete na vreme. Više informacija o samom festivalu, ulaznicama i izvođačima možete dobiti na oficijalnom sajtu warriorsdancefestival.com. Ne bude bio u mogućnosti da poseti festival, ekipa televizije Zona će svakako preneti i svoje utiske. Vidimo se na Kalemegdanu.